Agencija za energetiku Republike Srbije dala juče saglasnost na povećanje regulisane cene električne energije od 1. augusta. Cene električne energije za domaćinstva povećavaju se u proseku za 4,4%, dok prosečno povećanje cena za kupce koji po zakonu o energetici imaju pravo na regulisano, odnosno garantovano snabdevanje je 4,5% bez troškova akcize. U skladu sa odredbama sporazuma između vlade Srbije i Međunarodnog monetarnog fonda, predviđena je odluka o povećanju cene električne energije kako bi cena ovog energenta u narednom periodu dostigla tržišni nivo. I pored korekcije cena, električne energije za domaćinstva u Srbiji i dalje je najniža u regionu i Evropi. Narodna skupština Srbije također je usvojila izmenu zakona o akcizama kojim se od 1. augusta uvodi akciza za električnu energiju od 7,5%.